Dragi gledatelji, hvaljen Isus, lijep pozdrav. Evo, tema za ovaj mali video je Islam. Da li je Islam religija mira? Ko što mnogi to danas govore, pa ćemo proći, ukratko kroz ovaj video, kroz neke povijesne događaje, činjenice, tako, šta je bilo, kako je bilo nekad davno. Eto. Evo jedna mala karta ili mapa, Španjolska, 8. stoljeće, 711. godine, evo vidite, veliki dio naranđasto je pod muslimanskom vlašću nakon napada, a zeleno je što je ostalo pod kršćanskom vlašću, tako, Španjolska. Pa kaže, muslimanske snage su napale Iberijski poluotok, današnju Španjolsku i Portugal, 711. godine. Napad je započeo pod vodstvom Tarik ibn Zijada, vojskovođe koji je prešao iz sjeverne Afrike preko tjesnaca koji danas nosi njegovo ime, Gibraltar. Ime dolazi od arapskog Džebel Tarik, Tarikova planina. Kaže dalje, ključni događaj, bitka kod Guadalatea. Muslimanske snage porazile su vizigotskog kralja Roderiga. Nakon toga je u nekoliko godina gotovo cijeli poluotok pao pod muslimansku vlast. Evo je zanimljivo zašto su muslimani krenuli u munjeviti napad. Brzo osvajanje. Pod jedan, slaba vizigotska država. Vizigotsko kraljevstvo bilo je politički nestabilno i iscrpljeno sukobima. 2. Iznenadni napad iz Afrike. Tarik ibn Zijad prešao je se vojskom preko Gibraltara 711. godine. 3. Bitka kod Guadalatea 711. Vizigotski kralj Rodrigo poražen. Muslimanske snage brzo zauzimaju sjeverozapadnu Španjolsku. 4. Brzo širenje. U roku od nekoliko godina muslimani su kontrolirali gotovo cijeli poluotok, osim sjevernih planinskih područja. A da li je to bio kraj vojne kampanje i ambicija? Nije. Imali su u planu, muslimani napasti Franke i napali su. Evo mala slika kako je bilo i šta je bilo i hvala dragom Bogu. Nije sve završilo fatalno na kraju, tako, za veliki dio Europe. Kronološki pregled, pod 1. Osvojen Pirinejski poluotok 711. do 718. Nakon bitke kod Guadalatea 711. muslimanske snage trupe su osvojile gotovo cijelu Španjolsku, osim sjevernih planinskih područja. Muslimani su se prvo konsolidirali u Al-Andaluzu i učvrstili vlast, gradeći administraciju, gradove i logistiku, priprema za ljetak. Pod 2. Napad na teritorij Franaka, oko 720. do 732. Nekoliko godina nakon osvajanja Španjolske, muslimanske trupe prešle su Pireneje i krenule prema današnjoj Francuskoj. Glavna vojna kampanja protiv Franaka kulminirala je bitka kod Tursa 732. godine, gdje su muslimanske snage poražene od Karla Martela. Nakon tog poraza, prodor muslimana u središnju Europu zaustavljen. Eto, toliko za ovaj video i na čega trebate obratiti pažnju. Znači, prije napada muslimana, kralj Rodrigo Vizigotski bio je slab, iako slab muslimani su to iskoristili i onda kad su osvojili veliki dio Španjolske, čekali su da se ojačaju i krenuli su dalje na Franke. I Franci su onda dosta bili slabi, ali je Karlo Martel to riješio i hvala Bogu dobro završilo.